Rekonstrukcijom košarkaških terena u užem dijelu grada, Partizana kod Doma kulture i igrališta u Eš naselju, koji su dobili čvrstu novu podlogu, bezbjedniju u odnosu na dosadašnju i uz to vrlo dekorativnu, veoma lijepu za oko, mladi u ova dva brčanska kvarta sada imaju bolje uslove i podstrek da se još intenzivnije bave sportom i rekreacijom. I ono što je nama bilo važno jeste da omogućimo mladima, ali i profesionalcima u sportu bolje uslove za bavljanje sportskim aktivnostima, i to je svakako prepoznato i od strane sportskih kolektiva, naravno pojedinaca koje ovih dana daju punu podršku, i mi kao komisija za budžet naravno smo to podržali, uvrstili, kako sam to već rekao, budžet za 24. godinu u ukupnom iznosu od 80.000 KM. Ovdje se neće stati, kaže Srđan Blažić. Slijede nova ulaganja u rekonstrukciju sportskih terena u Brčko distriktu, zašto će biti obezbijeđena sredstva u budžetu za 2025. godinu. Kako bi poboljšali uslove za bavljenje sportom i na vanjskim, odnosno spoljašnjim terenima. Sve to u prilogu, naravno, kako sam to već rekao, da se omogući bolji uslovi. Ovo je samo još jedan u nizu, ja bih rekao, amandmana komisije za budžet u smislu poboljšanja cjelokupne sportske atmosfere, jer i svjedoci ste da smo izdvojili 1 000 000 KM za donacije u sportu, da je to skupština na zadnjem zasjedanju jednoglasno usvojila, i opozicija i pozicija su glasali. Navedena donacija od ogromne većine sportskih klubova distrikta prepoznata je kao veoma velika podrška sportu u uslovima kada se brojni sportski kolektivi zaista nalaze u teškoj situaciji, kaže Blažić. U svakom slučaju, naglašava, sredstva koja je obezbijedila skupština Brčko distrikta veoma će dobro doći sportskim klubovima. Što će im pomoći da na određen način sezone zatvore koje su iza njih, ali svakako da se pripreme za nadolazeće sportske aktivnosti, odnosno za novu sezonu 24-25. I ja se iskreno nadam da ćemo konačno imati i taj pravilnik o donacijama u sportu koji će vrednovati sportske kolektive, pojedince na osnovu prije svega kategorije sporta, masovnosti sporta, tradicije, rezultata koji su postignuti u sportu. Sve u svemu, mislim da smo na jedan dobar način zaokružili priču kada govorimo o sportskim aktivnostima, bar što se tiče Komisije za budžet i Skupštine Brčkog distrikta. Podrška Skupštine Brčkog distrikta od 1 000 000 konvertibilnih maraka, obezbijeđena rebalansom lokalnog budžeta, kao i rekonstrukcija sportskih terena u gradu, čine vidljivom novu stranicu kada je briga aktuelne vlasti za sport u pitanju. Važno je to poboljšanje ambijenta za sportske aktivnosti u distriktu nakon intenzivnih turbulencija u dužem periodu, koje su dovele i do gašenja jednog broja sportskih klubova.